ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, draga braćo i sestre, milošću Božjom odlužili smo svetu liturgiju. Zablagodarili smo Bogu na svemu, uznesimo Bogu slavoslovlje, molitve, za oproštaj grehova naših, za spasenje naše, naših srodnika, našeg naroda i celog roda hrišćanskog. I još, po milosti Božjoj, pre svete liturgije, osveti smo ovu kapelu. Došao je i taj dan da ovu kapelu osvetimo, draga braćo i sestre. Vi se sećate, pre 3 godine započeli smo bogosluženja u skromnoj kapelici u domu sestre Mire Ktitorke ove svete obitelji. Ta kapelica je u stvari bila sačinjena od 2 sobe u njenom domu. Skromna kapelica, ali duhovno topla i blagodatna. To smo svi osjetili. Krenuli su svetim liturgijama u nedelje dane. Katakomba se razvijala, vernici su dolazili, blagodat se umnožavala. Dok druga hrišćanskog, onda hrišćana koji dolaze u ovoj katakombi, pa je Bog dao da se malo češće služe liturgije i nedeljom i praznikom. A onda Bog dade tu blagodat da započnemo izgradnju ovog konaka. To je bilo prošle godine. Otac Irine je predvodio izgradnju ovog konaka ispred bratije iz manastira Svetog Sina Ćelijskog. I evo, njegovim trudom, trudom bratije Svetog Justina, trudom vernika, njihovim prilozima i radom, evo, dođe smo do tog trenutka da osvetimo ovu kapelu, da stavimo pečat na sve naše trudove. Kapela Svetog Prepunča Karitona je dar Božji našem srpskom narodu. To je još jedan izvor žive vode pravoslavlja, da ovde pravoslavni hrišćani napajaju svoju dušu vodom večnog života. Neka Bog blagoslovi trudove oca Irineja i svih vernika i bratije koji su učestvili u toj izgradnji. Neka im Gospod uzvrati svojim nebozemnim blagom i da da Bog da uskoro ovoj svetoj obitelji koja je nedavno oživela dolaskom bratije iz Barajeva ovde sagradi jedan hram posvećen svetom Karitonu. Amin Bože daj. Draga braćo i sestre, danas je sveta nedelja. Svake nedelje čitamo po jedan odlomak iz svetog evanđelja. I to je ta nebeska hrana kojom hranimo dušu za život večni bez smrti. Evo i današnje evanđelje nahrani našu dušu neprolaznom duhovnom hranom. Evanđelje koje potvrđuje da je Gospod naš zaista Sin Boži, savršeni čovjek, ali i savršeni Bog. Kaže Sveto Evanđelje, posle onog velikog čuda umnoženja hlebova u pustinji, kada je Gospod sa 5 hlebova i 2 ribe nahranio 5000 ljudi, Gospod je naredio svojim učenicima da idu na drugu obalu Ađom. Učenici poslušaše, a Gospod, pošto otpusti narod, pope se na visoku goru i tamo se Bogu molio. Dakle, vidimo i Bog, Gospod naš, molio se Otcu svom nebeskom. Čega se Gospod molio? Zaista njemu nije potrebna molitva, nije potrebno pomilovanje, jer on greha nema. Nego Gospod se popio na goru da se moli braću i sestre da bi nam pokazao da je potrebno posle naših životnih aktivnosti, naših aktivnosti u društvu, radu u društvu, potrebno je izdvojiti se malo i pomoliti se Bogu nasamo.
Kaže, popio se Gospod na goru visoku, tu je trud. Dakle, da bi se došlo do molitve čiste, tog razgovora sa Bogom, potreban je trud, sličan trudu uspinjanja uz visoku goru. Trudno molitvi je, dakle, sličan trud u čoveka koji se penje uz visoku goru, a to nije mali trud. Molitva je, dakle, zahtevna i zahtjeva naše primoravanje i trud. Ne može se ona lako zadobiti. Molitvu zadobija samo onaj ko se trudi u molitvi, ko se često Bogu moli, pa makar i nečisto. Jer do čiste molitve se dolazi kroz veliki trud. I ne može se nije doći osim preko nečiste molitve. Niko do čiste molitve nije došao osim preko nečiste. Ali kad Gospod vidi trud naš, kad vidi da mi ne ostavljamo svoje molitveno pravilo, da se često molimo, da primoramo sebe da vežemo um svoj za reči molitve, onda on daje blagodat svoju i zapoveda našem umu, više se ne rasejavaj, nego budi sabran u molitvi i na reč Božju um naš je sabran. Dakle, čista molitva je dar Božji. Dar Božji onome ko se trudi u svojoj nečistoj molitvi. Još kaže da se Gospod moli u čitavu noć. Dakle, najbolje vreme za molitvu je noć, kada svi spavaju, kada sve zamire, tada duša naročito jača u Gospodu. Tada naša vera naročito jača u Gospodu. Tada duša napreduje u čistoj i sabranoj molitvi. A molitva je razgovor sa Bogom, braćo i sestre. Onaj ko voli Boga, on i često razgovara sa njim kroz čistu molitvu. Onaj ko ne voli Boga, on se i ne moli. On radi ono što mu je po srcu, što voli. Uživa u slastima i strastima ovoga života. Eto, to sve označava odlazak goru Gospoda i njegova molitva čitavu noć. No, dok se Gospod molio, učenici su putovali. Na lađi su bili, a more se uzburkao. Bili su u opasnosti. I Gospod je video svojim božanskim okom šta se sa njima dešava. Ali nije odmah pritekao u pomoć učenicima, nego je sačekao tek četvrtu stražu noći. A to znači osvit. Zbog čega Gospod dopušta da se učenici prepuštaju tako nevolji? Da bi braću i sestre kroz trpljenje nevolje izgradio njihovu dušu, da bi njihovu molitvu pojačao. Mogao je on istog trenutka kad je bura počela da zapreti buri, vetrovima, moru, da se utišaju, ali to nije učinio. To je i pouka svima nama, braću i sestre, koji plovimo po moru, životnom moru, ovom, koje je često uzburkavano burom iskušenja, koje nas često vitla tamo i amo. Da pri tim iskušenjima nema lakšemo. Da nizgimo iz vida da nas Gospod čuje i vidi. Nego ako odlaže pomoć u iskušenjima, to je zbog toga da bismo mi svoje srca uzdigli k njemu, da bi mu se usredno i čisto molili. Jer čovjek se tako čisto ne moli kad nije u iskušenju. Iskušenje čine bede i muke, da mi u nevolji svojoj zavapimo Bogu i svega srca čisto nerasejano. I takvu molitvu Gospod traži. Dakle, iskušenja izgrađuju našu molitvu. I zbog toga Gospod odlaže ispunjenje naših molitava. Bismo mi dušu svoju gradili čistom, sabranom, usrednom molitvom koja izgrađuje dušu. A ima li veće koristi od toga? Nema. Eto, to je često razlog zbog čega Gospod odlaže pomoć kada mu se molimo. Dakle, u četvrtu stražu Gospod krenuo ka učenicima svojim. Ali ne lađom, nego hodajući po vodi. To nije svojstveno čoveku. To je svojstveno samo savršenom Bogu.
To nam ovo čudo pokazuje. I to su učenici potvrdili na kraju ovog evanđelja, kada kažu, zaista ti si Sin Boži, zaista je Gospod naš Sin Boži, jer samo je njemu, Sinu Božijem, u prirodi svojstveno da hoda po vodi. A kada su ga učenici ugledali kako hoda po vodi, uplašili su se. Mislili su da je neko priviđenje utvara. I počeli na glas da viču od straha. A Gospod ih smiluje, ne bojite se, ja sam, ne plašite se. A Petar čuši ove reči, pomislio sebi, ako je to Gospod, Bog moj, njemu je sve moguće. On može i meni dati snage, silu i moć, da hodam po vodi. I odmah uzviku kao vatreni sluga, najvatreniji od svih apostola, uvek spreman na podvik, Gospode, ako si ti, reci da dođem k tebi po vodi. I Gospod mu reče, hodi. I on nošen verom, braćo i sestre, sam vezan umom svojim za Boga, verujući da to može učiniti Gospod naš, on hoće hodati po vodi. No, kao čovjek, bio je slab. Videvši vetrove, velike vetrove, on se uplaši. Njegov um se odvoji od Boga i poče da razmišlja na ljudski, telesni način. Vetrovi su jaki, poginuću. Eto, vidite što se dešava kad čovjek um svoj odvoji od Boga. On skreće sa pravog puta, braćo i sestre. On skreće u različita maštarenja, u ljudske misli, u strahove, u brige o svemu i svačemu. I šta se dešava? Čovjek onda duhovno tone. Kao i Petar što je počeo tonuti, odvojivši svoj um od Boga i zabavivši u maloverje. I zaista počeo tonuti. I vidjevši da je u velikoj opasnosti, da će izgubiti svoj život, on opet um svoj vraća Bogu. Gospode, spasi me. A Gospod koji je blizu ljudskog srca, ču njegovu molitvu, pruži mu ruku i izvuče ga. Još uvijek nije naredio vetrovima i moru da stanu, da se ne kolebaju, nego tako i buri, tako i vetrovima, on reče Petru, maloverni, zašto si posumnjao? Pogledajte, šta je uzrok svih naših padova i duhovnih potonuća, braćo i sestre? To je maloverje naše, skretanje našeg uma od molitve i bogomislija i sećanja na Boga. To je koren svih naših padova, svih naših duhovnih potonuća. To nam Gospod otkriva u ovoj evanđelskoj priči. A onda ga uvede u lađu. Oni koji su bili u lađu, rekoše, zaista ti si Sin Boži. I lađa istoga trenutka pristade na obalu. Još jedno veliko čudo. Eto, tako braćo i sestre, ova evanđelska priča ima veliku simboliku. Potrudimo se da se često i čisto Bogu molimo. Samo tada smo bezbedni putujući po životnom moru koje je često uzburkavano burom iskušenja. Ako dođu iskušenja bilo koje vrste, mi kao ljudi počnemo da tonemo, da budemo malodušni, maloverni, da se brinemo šta će biti, šta će sa mnom biti, s mojom decom biti, zbog bolesti, zbog siromaštva, zbog zemljotresa, zbog poplava, zbog beda i nevolja, zbog iskušenja od ljudi, sveta i đavola. Kad počnemo tako da tonemo, uznesimo um svoj Bogu i recimo, Gospode, spasi me, izvuci me, pomozi mi. I Gospod će pomoći. Ako istoga trenutka ne pomogne, to ne znači da on nas ne čuje, nego čeka da naša molitva uzraste, da bude usredna, da se što više predamo njemu i svu svoju nadu položimo na njega. I on će nesumnjivo u svoje vreme pomoći, kao što je pomogao Petru. Izvući će nas i mi ćemo čvrsto ići kroz život, ne kolebajući se.
štićeni blagodaću Božjom. Eto, braćo i sestre, imajmo ove reči urezane u um, a i u srce. Ne samo u um, nego i u srce. I u život ih pretočimo. I vidjet ćete, naš život će biti sasvim drugačiji. On će biti okriljen blagodaću Božjom i mi ćemo napredovati iz sile u silu, do mere raste visine Hristove, dok se Hristos verom usili u srca naša, braći i sestre. A zbog toga je Gospod i došao ovaj svet, da ljudsko srce pripremi za svoje obitalište. Onaj koji ima Gospoda u srcu, on već ima život večni, jer Gospod naš je put, istina i život. Zbog toga svakodnevno čistimo svoje srce, vršenjem zapovesti Gospodnji, ispovešću, pričešćem, molitvom, braću i sestre. Gospod živi u nama kada se pričešćujemo. Kroz sveto pričešće mi se sjedinjujemo sa Gospodom i telom i dušom, ali postoji i drugo sjedinjenje sa Bogom, a to je molitva. Neprekidna, umno-srdačna molitva. Ona vlada u čistom srcu koje Boga vidi, ona nas jedinjuje sa Bogom i telom i dušom. Zbog toga se trudimo moliti. Ona je naše najvažnije. Ona je disanje duše. Ona nas jedinjuje s Bogom i donosi život večni. Ko se Bogu ne moli, mrtav je dušom. Neka ne očekuje milost od Gospoda. Neka bi Gospod molitvama svetog Haritona, koji je molitvama svojim rukovodio izgradnjom svoga manastira, dao svima nama čistu i čestu molitvu, da se kroz nju sa Bogom sjedinimo, da kroz nju Gospod Isus Hristos živi u našem srcu. Gospod Isus Hristos, naš spasitelj, davalac večnog života, kome sa Otcem i Duhom Svetim, neka i od nas svaka slava, čast, poklonjenje, kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Neka je srećan moj današnji praznik, braći i sestre, svima vama. Neka Gospod sve blagoslovi i ukrepi u hrišćanskim trudovima i podvizima. Amin.